način svog vijećnika, ako Bog da, nesebično ću se boriti i zalagati prije svega za infrastrukturu moje mjesne zajednice, Oskova i grada Banovića. Zatim ću od svega srca braniti interese stranke demokratske akcije Banovići, kao i pomagati našem budućem načelniku Mihatu Husiću. Istina je da SDA Banovića danas upravlja i dešavanjima i na kantonu i na nivou federacije i na nivou države. To je istina. Otvorili smo vrata i kantona i federacije i države. SDA Banovića se pita za sve. Molim vas, pozovimo sve svoje prijatelje, sve svoje komšije, sve građane ove opštine, da zajedno izađemo na izbore. Pozovimo patriote, SDA tu i jeste, otvorena za sve patriote, bez obzira na vjersku, nacionalnu i bilo koju drugu pripadnost, da podrži stranku demokratske akcije. SDA će to uzvratiti, uzvratit će boljim životom, radnim mjestima, našim građanima. Organizacija ovog jakog izbornog tima, unutrašnje jedinstvo u stranci demokratske akcije Banovići, su snaga i podrška koja otklanja sve sumnje i strahove. Kada ste dio jedne snažne cjeline, postanete svjesni koliko je bitno jedinstvo, jer samo jedinstvo je snaga. Osim mojih zalaganja za ekonomski razvoj, želim istaknuti i naglasiti, a i nekako je prirodno da ću se ja kao žena zalagati za još veću prisutnost i uticaj žena u društveno-političkom životu Banovića. Mi dobro znamo da su Banovići oduvijek bili rudarski grad, te da danas imamo najbolji, najjači i najorganizovaniji rudnik u državi. A zašto? Pa zato što imamo jedinstvo koje niko nema i zato što imamo najjači općinski odbor SDA u državi. Ja kao kandidat i budući vijećnik, kroz kreiranje budžeta općine Banovići, zalagat ću se za izdvajanje novčanih sredstava za sport i sportske klubove i naravno uz pomoć svojih kolega pokušati organizovati što više sportskih takmičenja i rekreacije, da uključimo našu omladinu, a i starije, kako bi se sportom počelo baviti što veći broj ljudi, kao tretman za stvaranje zdrave i jake lokalne zajednice, koja će biti spremna da se suoči sa svim izazovima na dolazećih vremena. Svaki glas koji dajemo stranci demokratske akcije Banovići je siguran glas. Upamtite to, siguran glas. Sa punom odgovornošću mogu reći da je sigurniji od najvećih banaka, jer stranka demokratske akcije Banovići ovu podršku koju joj dajete vraća kroz infrastrukturne objekte i nova zapošljavanja. Kao sportski radnik mogu reći da smo prije 4 godine na lokalnim izborima rekli da ćemo pomoći u izgradnji sportskih terena i podršku dati dvoranskom sportu. Mislim da smo to obećanje i ispunili, ako znamo da su naše košarkašice ove godine zabilježile nezapamćeni rezultat u borbi za prvo mjesto. Cijenjeni prisutni, zadovoljstvo
mi najaviti obraćanje predsjednice opštinskog odbora SDA i opštinske predsjednice Elzine Pivić. Sinoć je jedna opoziciona partija Barovićima imala svoj skup. Vi ovde na Oskovo imate kandidata te opozicione partije. Vjerujte, one nebuloze koje su oni pričali ne zaslužuju ni jedan jedini glas. Oni ne mogu ni sebi pomoći, a kamoli vama. Oni se brinu samo za sebe i svoje lično, zato su 20 godina jedni te isti ljudi na tim listama. Mi nudimo uvijek nove, mlade, perspektivne kadrove. Vidimo se sutra u Aljkovićima. U jedinstvu je snaga.